Jedna se prošli kroz grupu, na kraju dva sjane zdanja u polufinalu, finalu. Škola futbola United Pirot. Zapravo za njihovu kapitenku. Najbolji golman turnira. Rukavica, Bogdan Jović, OFK 019. Sve diplome su turnira. Najbolji strelac turnira. Dva hat-trika u polufinalu, finalu. Andrej Vitanović, United Pirot. I najbolji igrač turnira za generaciju 2017. Janko Vučić Gozdana. Za Janka. Jeste, je zamenio suze. I najbolji trener turnira. Ajme, vodi u svoju ekipu. Zbine ušli do četvrtfinala. Potom, tri u zastupne pobjede. Andrej Rajčević, United Pirot. To je bilo to što se tiče generacije 2017. Sve čestitke svim ekipama, svim našim drugarima. Bili ste sjajni danas, vidimo se ponovo sljedeće godine, sasvim sigurno. Ove godine ste bili najmlađi učesnici, sljedeće nećete biti učesnici. Veliko hvala svima i puno sreće naravno nastavku fudbalske karijere. Imamo još strelca, trećeg mjeseca za generaciju 2013. Dole, Sviranče. Dole, Sviranče.